Na ovogodišnjem takmičenju nastupilo je blizu 60 strelaca, ne samo iz Republike Srpske i BiH, već i iz zemalja iz regiona. Najviše uspjeha na ovoj smotri imali su domaći takmičari, članovi streličarskog kluba Banja Luka, Damir Vukelić te Nebojša Grgić, mladić koji može da bude zadovoljan nastupom i već sada može da se okrene pripremama za predstojeća dva velika međunarodna takmičenja na kojima će pokušati da dođe do vrijednih rezultata. Pa naredni period imamo dva velika takmičenja ispred nas, to je evropsko za otprilike mjesec dana u februaru i svjetsko u junu. Trenirat ćemo do tada, nadat ćemo se najbolje. U Streličarskom savezu Republike Srpske ističu kako ovaj sport ima svjetlu budućnost na ovim prostorima. Pa kod nas u BiH, ako ovako nastavimo u Republici Srpskoj, jako dobro, jer nas cijene tamo gdje mi idemo. I na osnovu toga i dolaze. Evo sad recimo ima jedna interesantna stvar, ovdje će biti čak i tri Amerikanci. To je prvi put, tako da možemo reći da ovo nije međunarodni nego interkontinentalni prvi turnir u Banja Luci i to nam je malo drago. Znači čovjek koji radi ovdje iz Amerike poželio da puca i evo dozvolili smo. Na kraju treba spomenuti kako će se Europsko prvenstvo u streličarstvu održati u Sloveniji, dok će Kopenhagen, glavni grad Danske, biti domaćin svjetskog šampionata.